od osnovne pretpostavke da u procesu evropskih i euroatlantskih integracija saradnja na nacionalnom nivou između organizacija civilnog društva i saradnje vlade mora biti dodatno osnažena kako bi uopšte ovi procesi bili što kvalitetniji, ne samo kada je riječ o izvještavanju, o napretku Crne Gore, nego i da uopšte taj proces bude apsolutno kvalitetan kako bi krajnji, da kažem, proizvod imali građani. Što se tiče Crne Gore, kada je riječ o nevladinim organizacijama, one su, da kažem, veoma disperzovane na nivou svih regiona, u centralnom, sjevernom i južnom dijelu, tako da smo se mi odlučili da projekat sprovedemo u okviru 23 opštine i da pošaljemo, da kažem, jedan kratak upitnik koji se sastojao iz 4 dijela u organizacijama civilnog društva na nivou svih opština koje su se bavile različitim temama. Znači, nismo uključili samo organizacije koje su se bavili evropskim i euroatlantskim integracijama, već i one organizacije koje su se bavile mladima, zaštitom životne sredine, sportom, kulturom i slično.